Dobrodošli u novom kanalu Rode HD. Ovom klipu nam na lekciju serijala škola, ovom slučaju je biologija. Ovo su fiziološke potrebe mišića. Prvo počnemo. Mišići su prožeti brojnim krvnim sudovima i nervima. Mišići su elastični i mogu se stezati do određene granice. Osjetljivi su i reaguju na promjene u spoljašnjoj i unutrašnjoj sredini, odnosno na draži. Kada draž dostigne određenu jačinu, javlja se nadražaj koji dovodi do kontrakcije, to jest grčenja mišića, pri čemu se njegova dužina skraćuje, a debljina povećava. Zahvaljujući osobinama elastičnosti, kontraktilnosti i nadražljivosti, mišići mogu da obavljaju različite pokrete. Za pravilan rad mišićima je potrebna energija i kiseonik. Usled rada u mišićima se nagomilavaju štetni produkti kao što su ugljen dioksid i mlečna kiselina koji se putem krvi uklanjaju. Mogućnost kretanja je svojstvo skoro svih živih bića. Čovjek se kreće zahvaljujući usklađenim delovanjem dva sistema, skeletnog i mišićnog, koji su pod kontrolom nervnog sistema. Kretanje se vrši antagonističkim pokretima mišića, to znači da se u zavisnosti od pokreta koje mišići obavljaju aktiviraju dva ili više mišića koji deluju suprotno jedan drugom. Tako, na primjer, mišići savijači savijaju zglobove dok ih obružači opružaju. Mišići odmicači pomeraju udove u stranu dok ih primicači vraćaju u prvobitan položaj. Kretanje čovjeka omogućava pre svega opstanak u datim uslovima životne sredine, ali i obavljanje veoma različitih pokreta. Eto, to bilo to što tiče priče lekcije s njenom obnavljanje. Prvo pitanje, čime su prožeti mišići? Prožeti su brojnim krvnim sudovima i nervima. Kakvi su mišići? Oni su elastični i mogu se stezati do određene granice. Šta se desi kada draž dostigne određenu jačinu? Dolazi do kontrakcije, to jest grčenja mišića, pri čemu se mišić skraći i njegova debljina se povećava. Zahvaljujući kojim osobinama mišići mogu da obavljaju različite pokrete? Zahvaljujući elastičnosti, kontraktilnosti i nadražljivosti. Kako se čovjek kreće? Kreće se zahvaljujući usklađenim djelovanjem dva sistema, mišićnog i skeletnog, koji su pod kontrolom nervnog sistema. Kako se vrši kretanje? Vrši se antagonističkim pokretima mišića ili obrnutim pokretima mišića. Naprimjer, mišići savijači savijaju zglobove dok ih opružači opružaju, mišići odmicači pomeraju udove u stranu dok ih primicači vraćaju u prvobitan položaj. Eto, to je bilo to što tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!